Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić rekao je u Banja Luci da je nevakcinisanje djece jedan od gorućih i velikih problema u stvaranju zdravog okruženja i zdrave populacije. On je istakao da je u Republici Srpskoj registrovano 15 oboljelih od malih boginja. Mi ovdje imamo taj broj od 15 oboljelih od morbila, ali okruženje je imalo mnogo veće poteškoće i imalo je i smrtne ishode. To ne znači da se to ne može desiti na ovom prostoru i da to jeste jedan ogroman problem, i zato sam ja danas ovdje da podržim i ovu radionicu i da iskažem zahvalnost uvaženim profesorima koji su došli da predstave nova znanja, da na neki način pokušamo kao zdravstveni profesionalci da razbijemo strahove roditelja. Djeca nemaju straha. Bogdanić je rekao da je u martu ove godine zabilježen dvostruko veći broj vakcinisanih protiv morbila u odnosu na isti mjesec prošle godine. Na pitanje da li bi bilo razmišljanja da roditelji koji odbijaju da vakcinišu djecu budu krivično gonjeni, Bogdanić je rekao da je na inspekcijskim organima i institucijama sistema da preduzmu zakonske mjere. To je zakonska obaveza. Znači, zakonska obaveza, to je na institucijama, na inspekcijskim organima i na ostalim institucijama sistema da preduzmu zakonske mjere prema svima onim koji krše zakon. Direktor Instituta za javno zdravstvo Srpske Miodrag Marjanović naglasio je da roditelji u Srpskoj treba da budu mirni i bez brige, dodavši da se u Srpskoj koriste vakcine kao i u Evropskoj uniji. Svi roditelji u Republici Srpskoj, a i u Bosni i Hercegovini, trebaju da budu mirni i bez brige. U Republici Srpskoj se daju vakcine koje se daju u Evropskoj uniji i svaka serija vakcina je prošla rigorozne kontrole što u inostranstvu, što u naše laboratorije. Tako da sigurno nema nikakvih razloga da budu i da jačaju vakcinalni lobi. Imunolog Univerzitetske dječje bolnice Tiršova iz Beograda Srđo Janković rekao je da edukacija iz oblasti imunizacije spada među najznačajnije poduhvate iz oblasti javnog zdravlja. Što bolje pedijatri budu vladali ovom materijom, to će uverljiviji biti roditeljima, jer roditelj može da čuje u glasu pedijatra, u glasu svog lekara, sigurnost i uverenje da daje najbolji savjet. A ta sigurnost i to uverenje će doći lakše, odnosno preduslov da uopšte bude, jeste razumevanje imunoloških osnova vakcinacije. On je naveo da je prema zvaničnim podacima instituta Batut u Srbiji aktuelnoj epidemiji morbila zabilježeno čak 13 smrtnih slučajeva.